U okviru drugog predavanja ovog dela pozabavit ćemo se određivanjem uslova ravnoteže sistema sučenih sila. Jajte da se podsjetimo kakav je to sistem sučenih sila. Znači, sistem sučenih sila je takav sistem koji ima osobinu da se napadne linije svih sila datog sistema sila seku u jednoj tački. Naravno, takav sistem sila može da bude kako prostorni u opštem slučaju, a i ravan sistem sila. Naravno, mi ćemo u opštem slučaju posmatrati da se radi o prostornom sistemu sila, što znači da se napadne linije svih sila datog sistema sila, jel tako, mogu zauzimati potpuno proizvoljan položaj u prostoru. I ovdje ćemo zapravo videti, to jest na samom početku, da izložimo geometrijski način slaganja sistema sučenih sila, pa u tom cilju formulisat ćemo sljedeću teoremu koja kaže svaki sistem sučenih sila ima rezultantu koji je jednaka vektorskom, odnosno geometrijskom zbiru svih sila datog sistema sila i čija napadna linija prolazi kroz tačku preseka napadnih linija svih sila. To je ovdje upravo iskazano. I sada, znači, u cilju dokazivanja prethodne teoreme posmatra se telo na koje u tačkama A1, A2 do AN dejstvuje prostorni sistem od N sučenih sila F1, F2 do Fn. Jel tako? Sada, saglasno posljedice prvi i drugi aksiome statike na osnovu koje smo pokazali da je sila klizeći vektor za kruto telo, ovaj sistem sila se može zamijeniti njemu ekvivalentnim sistemom sila koji dejstvuje svoju tački preseka napadnih linija svih sila posmatranog sistema sila. Rezultant ovakvog sistema sila može se odrediti postupnom primjenom treće aksiome statike koju smo izložili u prethodnom predavanju. Tako se sabiranjem, ajde sad to da krenemo, znači sabiranjem sila F1 i F2, kao što je pokazano ovdje, jel tako, dobija se sila F1-2 koja je ekvivalentna ovim dvema silama. Jel tako? Jel tako? To znači da, da se polazi sistem sila F1, F2 do Fn, sada je ekvivalentan novom sistemu sila F1, 2, F3 do Fn. Nadalje, konstrukcijom paralelograma na silama F1, 2 i F3, jel tako, dobija se sila F1, 2, 3 koja je ekvivalentna ovim dvema silama. I daljem ponavljanjem tog postupka, jel tako, možemo zapaziti, odnosno doći do sljedećeg. Znači ovako, na taj način smo pokazali da je dati prostorni polazni sistem sučenih sila ekvivalentan samo jednoj sili, to jeste rezultanti koja prolazi kroz tačku preseka napadnih linija svih sila. Jel tako? Čime je dokazana prethodna teorema. Znači, ovakav postupak određivanja rezultante naziva se slaganje sistema sučenih sila. Znači, ovaj postupak može se provesti i konstrukcijom poligona sila, to je prikazano već na narednom slajdu. Znači, u opštem slučaju poligon sila je prostoran, jel tako? S obzirom da napadne linije sila u opštem slučaju zauzimaju proizvoljan položaj u prostoru. Rezultanta posmatranog sistema sučenih sila određena je geometrijski završnom stranom poligona konstruisanog od svih sila saglasno rečenom o poligonu sila. O tome smo pričali također u prethodnom poglavlju. Znači, ovaj postupak naziva se geometrijski postupak određivanja rezultante. Znači, ovdje se može zapaziti da rezultanta sistema sučenih sila vektor jednaka glavnom vektoru posmatranog sistema sila. Znači, još jednom, znači zapaže se da je rezultanta sučenog sistema sila vektorski jednaka glavnom vektoru posmatranog sistema sila i to je ovdje upravo i napisano. Dakle, svaki sistem sučenih sila ima rezultantu koja je vektorski jednaka glavnom vektoru tog sistema sila. U ovom delu predstavit ćemo analitički način određivanja rezultante sistema sučenih sila. Znači, neka kao i u prethodnom delu, na razmatrano kruto telo dejstvuje prostorni sistem od N sučenih sila F1, F2 do Fn, čije se napadne linije seku u tački O. Znači, posmatrani
prostorni sistem sila određen je u odnosu na neki koordinatni sistem pomoću intenziteta Fi svake od komponenti sila i uglovima alfa i beta i gamma i koje sile datog sistema sila zaklapaju sa osama Ox, Oy i Oz izabranog koordinatnog sistema referencije respektivno ili na drugi način pomoću projekcija X, Y, Y i Z na osi izabranog koordinatnog sistema. Ja tako, na osnovu prethodno izvedenih izraza u mogućnosti smo da odredimo projekcije rezultante FR tako zadatog sistema sila na osi izabranog koordinatnog sistema. I to je ovde predstavljeno XR, YR i ZR. Na osnovu određenih projekcija rezultante možemo odrediti nadalje kako intenzitet rezultante sistema sučenih sila, tako i pravce, pravac i smer rezultante preko kosinusa uglova i prikazanih ovde. E sad, ako je telo izloženo dejstvu ravnog sistema sučenih sila, što znači da se napadne linije svih sila datog sistema sila su paralelne, recimo u ovom slučaju ravni OXY, tada se projekcije rezultante sistema sučenih sila mogu odrediti na ovaj način, dok se s druge strane intenzitet rezultante i pravac i smer može odrediti kao što je to ovde i prikazano. U specijalnom slučaju sistema sučenih sila svodi se na sistem kolinearnih sila. Znači ako se zajednička napadna linija takvog sistema sila izabere za koordinatnu osu, na primjer da je to osa OX, tada se intenzitet kolinearnog sistema sila može odrediti na ovaj način. Sada možemo formulisati uslove ravnoteže sistema sučenih sila i možemo pod jedan odrediti geometrijske uslove ravnoteže sistema sučenih sila kao i analitičke uslove ravnoteže sistema sučenih sila. Ajde na samom početku da odredimo koji su to geometrijski uslovi ravnoteže sistema sučenih sila. Znači, opisanim postupkom slaganja sistema sučenih sila pokazali smo da se polazni sistem sila F1, F2 do Fn može zameniti njemu ekvivalentnim sistemom od dve sile. Evo, to je ovde prikazano pri dnu. Jel tako? Pa na osnovu prve aksiome statike kojim je definisan najjednostavniji uravnotežen sistem sila, je tako, sistem od dve sile, sledi da će na telo koje dejstvuju dve sile biti u ravnoteži ako su te dve sile istih intenziteta, duž iste napadne linije, a suprotnih smerova. I to je ovde upravo i pokazano. Znači, upravo ovo. Tada, imajući u vidu prethodno pokazano, dolazimo do sledećeg zaključka, a to je da je potreban i dovoljan uslov za ravnotežu sistema sučenih sila da je rezultanta tog sistema sila jednaka nuli. Jel tako? E sada, vodeći računa o tome da će upravo ovaj uslov biti ispunjen ako je poligon sila zatvoren, može se formulisati sledeća formulacija uslova ravnoteže, geometrijskog uslova ravnoteže sistema sučenih sila. Ona je prikazana na sledećem slajdu, a to je da je potreban i dovoljan uslov za ravnotežu sistema sučenih sila da je poligon tog sistema sila zatvoren. Znači, ovaj oblik geometrijskog uslova ravnoteže pogodan je za rešavanje zadataka u slučaju ravnog sistema sila. I to ćemo pokazati kasnije. I ovde ćemo u ovom delu pokazati geometrijski uslov ravnoteže sistema sučenih sila, znači na primjeru četiri sučenje sile. Znači, neka nakruto telo dejstvuju četiri sučenje sile F1, F2, F3 i F4 koje se seku u tački 5. I pogledajte kroz animaciju koja sledi u nastavku na koji način možemo odrediti.
E sada možemo odrediti analitičke uslove ravnoteže sistema sučeljnih sila na sledeći način. Projektovanjem leve i desne strane vektorske relacije, ove ovde, na ose izabranog Dekartovog pravouglog koordinatnog sistema referencije, dobijaju se analitički uslovi ravnoteže sistema sučeljnih sila, prikazan u ovom ovde obliku, odnosno možemo definisati i reći sada koji su to analitički uslovi ravnoteže. Kaže ovako, potreban i dovoljan uslov za ravnotežu prostornog sistema sučeljnih sila jeste da su zbirovi projekcije svih sila prostornog sistema sila na tri uzajamno upravne ose jednaki nuli. Znači, kada na telo dejstvuje ravan sistem sučeljnih sila, a to je prikazano, jel tako, u nastavku, znači upravo je to taj iskaz, znači za slučaj ravnog sistema sučeljnih sila u odnosu na koordinatni sistem O, Y, Z, uslovi, analitički uslovi ravnoteže imaju ovaj oblik, jel tako? A za slučaj analitički uslovi ravnoteže sistema kolinarnih sila, čije se napadna linija poklapa sa 8 OZ, ima upravo ovaj oblik. E sada možemo formulisati teoremu o tri neparalelne sile. Znači, često su problemima statike nailazi na problem da na telo dejstvuju ravnotežni sistem od tri neparalelne sile, pri čemu su poznate napadne linije dve u njih. Znači, za određivanje pravca treće sile jako je zgodno koristiti upravo ovu teoremu. Evo ovde je lepo napisano i kaže da bi sistem od tri neparalelne sile koje dejstvuju na kruto telo kod kojih se napadne linije dve od njih seku, bio uravnotežen, potrebno je da te sile obrazuju ravan sistem sučeljnih sila. E sada, za dokazivanje ove teoreme posmatra se kruto telo na koje dejstvuje ravnotežen sistem, evo ovde je prikazano, od tri sile F1, F2 i F3. Neka se napadne linije dve od tih sila F1 i F2 su poznati i neka se seku ovde u tački A. Jer tako, na osnovu posledice prvi i drugi aksiome ove sile se mogu dovesti u zajedničku tačku preseka. Jer tako? Kao klizeći vektori. Evo, to je ovde prikazano. Znači, u tačku A, tačku preseka, koristeći treću aksiomu statike, sile F1 i F2 mogu se složiti u rezultantu, znači F1-2. Znači, ovde data F1-2 je zapravo rezultanta sistema od dve sile F1 i F2. Napadne linije sile F1 i F2, kao i njihova rezultanta, pripadaju istoj ravni. Tada sledi da je F1-2 i F3 ekvalent, znači ovaj sistem od dve sile F1-2 i F3 ekvalentan je nuli. Odnosno sile F1, 2 i F3 su uravnotežene. Saglasno sada prvoj aksiomi statike, ovo je moguće samo ako ove dve sile imaju zajedničku napadnu liniju. To znači da i sila F3 koja dejstvuje u tački B, krutog tela, treba da pripada istoj ravni koji pripadaju sile F1 i F2. To jest posmatreni sistem mora biti ravan, znači pripadaju istoj ravni. Takođe, mora biti ispunjeno da je i F3 vektorski jednako minus F1-2 vektorski. Na osnovu toga sledi da i napadna linija sile F3 mora proći kroz presečnu tačku napadnih linija sila F1 i F2. Time je dokazano da za ravnotežu posmatranog sistema sila potrebno je da on bude sučeljan, čime je teorema u potpunosti dokazana. Znači, uslov da se napadne linije takvog sistema sila seku u jednoj tački predstavlja samo potreban, ali ne i dovoljan uslov za ravnotežu ravnog sistema od tri neparalelne sile. Saglasno geometrijskom uslovu ravnoteže, sistem sila će biti u ravnoteži ako je poligon, odnosno trougao, obrazovan od te tri sile zatvoren. Prema tome, potrebni i dovoljni uslovi sada za ravnotežu ravnog sistema od tri neparalelne sile su da se napadne linije sila seku u jednoj tački i po dva da te tri sile obrazuju zatvoren trougao sila. I to je upravo ovde i napisano. U mnogim problemima statike neophodno je razložiti silu na komponente. Znači, kao što je rečeno, postupak određivanja jedne sile koja je ekvivalentna datom sistemu sila naziva se slaganje, dok inverzan postupak kojim se određuje sistem sila koji je ekvivalentan jednoj sili naziva se razlaganje. Znači, dok je rezultat slaganja sila uvek jednoznačan, razlaganje sila
sile, pardon, na komponente moguće izvršiti na beskonačno mnogo načina. Da bi razlaganje sile bilo jednoznačno, potrebni su dodatni uslovi za određivanje komponenata. U najvećem broju zadataka i statike potrebno razložiti silu na dve komponente. Ovi problemi najčešće se rešavaju konstrukcijom paralelograma ili trouglova ili trougla sila. Mogu se očiti četiri slučaja razlaganja sile na dve komponente u ravni dejstva sile. Znači ovde je prikazan postupak slaganja i postupak razlaganja. E sada, u prvom slučaju data je sila F i pravci njenih komponenata O, B i OC. Razlaganje sile F u ovom slučaju svodi se na jednostavan geometrijski zadatak konstrukcije paralelograma kod koga su poznati dijagonala i uglovi koje ona zaklapa sa njegovim stranicama. Problem se u ovom slučaju rešava tako što se iz kraja A, evo sad ćemo to pokazati, sile F povlače prave paralelne datim pravcima O, B i OC. Na taj način dobijaju se tačke D i E koje predstavljaju krajeve komponenata F1 i F2 na koje je razložena sama sila F. Isti problem, jel tako, može se rešiti konstrukcijom jednog od trouglova koji čine paralelogram sila. U tom slučaju treba konstruisati, a to je upravo prikazano u nastavku, trougao kod koga je poznata jedna stranica i uglovi koje ona zaklapa sa drugim dvema stranicama. Ovaj problem se rešava tako što se kroz početak O sile F, evo ovde dato, znači početak O sile F, povlači prava paralelna sa jednom od poznatih polupravaca, na primjer OB, a kroz kraj A sile F povlači se prava paralelna sa drugim poznatim pravcem, u ovom slučaju OC. Na taj način dobija se tačka D koja predstavlja kraj komponente F1, čiji je početak u tački O, na kraj sile F1. U tački D nadovezuje se sila F2, tako da joj se kraj A poklapa sa krajem date sile F. U drugom slučaju data je sila F i jedna njena komponenta F2. Razlaganje sile F svodi se na jednostavnu konstrukciju paralelograma kod koga su poznati dijagonala, stranica i ugao između njih. Spajanjem krajeva A i B poznatih sila F i F2 i povlačenjem prave kroz tačku A, kao što je to prikazano, paralelne sa pravom OB, kao i povlačenjem prave kroz O paralelne sa pravom AB, dobije se upravo tačka C predstavljena na slici paralelograma OABC koja predstavlja kraj tražene komponente F1. Isti problem može se rešiti i konstrukcijom jednog od trouglova koji čini paralelogram sila. U tom slučaju treba konstruisati trougao kod koga su poznate dve stranice i ugao između njih. Konstrukcija se završava spajanjem tačke A i B, evo ovde je predstavljeno, pri čemu je tačka B početak, a tačka A kraj sile F1. Treći slučaj. Data je sila F i intenziteti F1 i F2 njenih komponenata. Razlaganje sile F u ovom slučaju svodi se na konstrukciju trougla kod koga su poznate dužine sve tri stranice. Naravno da iz geometrije je poznato da je ovaj zadatak moguće rešiti ako je ispunjen uslov da je F1 po intenzitetu plus F2 po intenzitetu veći ili jednako od sile F po intenzitetu. Znači poznato je da se ovaj zadatak rešava tako što se opiše luk poluprečnika F1 sa centrom u tački O, a iz tački A luk poluprečnika F2. U njihovom preseku se dobija tačka C predstavljena na slici, koja predstavlja kraj komponente F1 čiji je početak u tački O, odnosno početak sile F2 čiji je kraj u tački A. U ovom slučaju moguće su dva rešenja, odnosno da je položaj tačke C moguće naći na dva načina. Dakle, ovaj zadatak nije jednoznačno određen. Ovde na slici je prikazan trougao sila gde su komponente F1' i F2'.
Četvrti slučaj. Data je sila F, pravac OB jedne komponente i intenzitet F2 druge komponente. Razlaganje sile F na komponente svodi se na konstrukciju trougla kod koga je poznata jedna stranica, ugao koji ona zaklapa sa drugom stranicom i dužina treće stranice. Konstrukcija se može započeti od poznate stranice OA i nanošenjem pravca OB pod poznatim uglom u temenu B. Konstrukcija se završava opisivanjem luka poluprečnika F2 iz tačke A, odnosno kraja sile F. Ovaj problem nije moguće jednoznačno rešiti, već su moguća sljedeća tri slučaja. Hajde da pogledamo prvi slučaj. Luk poluprečnika F2 ne seče pravac OB, rešenje problema u ovom slučaju nije moguće. Da pogledamo sada drugu varijantu. Luk poluprečnika F2 dodiruje pravac OB u jednoj tački, u tački C, i u ovom slučaju postoji samo jedno rešenje, znači rešenje je jednoznačno. I da pogledamo treću varijantu, odnosno treće rešenje, luk poluprečnika F2 seče pravac OB u dve tačke, u tačkama C1 i C2. U ovom slučaju rešenje problema je moguće i nije jednoznačno. Sila se može rastaviti na tri poznata nekolinearna pravca. Ako su to pravci OB, dati na slici, OC i OD koji prolaze kroz početak O sile F koje se razlaže, tada se razlaganje sile svodi na konstrukciju paralelopipeda kod koga je poznata dijagonala i pravci OB, OC i OD stranica. Poznato je da svaka dva od ta tri pravca određuju po jednu ravan. Jedan od načina konstrukcije traženog paralelopipeda je onaj kod koga se najpre potroši prodor prave povučene paralelno sa jednom od pravaca, na primjer OD kroz ravan koju obrazuju druga dva pravca, na primjer OB i OC. Na taj način dobija se tačka B1 prikazana na slici, evo ovdje ćemo prikazati, koja pripada ravni OBC. Povlačenjem pravih kroz tačku B1 paralelni sa OC, odnosno OB, dobijaju se odgovarajuće stranice paralelopipeda koje odgovaraju komponentama F1 i F2 respektivno. Treća komponenta F3 dobije se povlačenjem prave kroz tačku A paralelne sa pravcem OB1. Matematički zapis opisanog postupka prikazan je u gornjem delu. U velikom broju problema u mehanici potrebno je razložiti silu na tri međusobno ortogonalne komponente. U tom cilju najčešće se bira Descartov pravougli koordinatni sistem OX, Y, Z, odnosno O1, X1, Y1, Z1, čije se ose poklapaju ili su paralelne sa ta tri ortogonalna pravca. Znači, dakle, silu F možemo zapisati kao fx plus fy plus fz, znači komponente fx, fy i fz mogu se izraziti preko projekcija x, y i z na odgovarajuće ose i odgovarajućih jediničnih vektora i j i k osa ox, oy i oz respektivno, to jest fx je jednako xi, fy jednako yj i fz jednako je zk. Pa otuda možemo zaključiti, jel tako, da F jednako XI plus YJ plus ZK. Metoda razlaganja sila na ortogonalne komponente ima veliku primjenu pri određivanju nepoznatih reakcija analitičkim putem, na primjer kod sfernog zglopa.